Dobro večer u Dnevniku radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku kratko o sadržajima koje smo pripremili, odnosno izdvojili za večeras. Naredna sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona biće održana 14. septembra u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli, odlučeno na sjednici kolegije Skupštine. 8 osoba preminulo tokom vikenda u Tuzlanskom kantonu od posljedica zdravstvenih komplikacija uzrokovanih zarazom koronavirusa. Epidemiolozi pozivaju građane da se vakcinišu. Predstavnici kantonalnog ministarstva obrazovanja i pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona održali sastanak sa direktorima škola. Razgovarano o stanju u obrazovnim institucijama na početku nove školske godine. O vladinim subvencijama privatnim preduzećima i poduzetnicima u oblasti saobraćaja i taksi prevoza te strategiji razvoja turizma u Dnevniku govori resorni kantonalni ministar Hamza Bešić. Nastavnicima u osnovnim školama uručeni certifikati za doprinos pri osnivanju i radu coding klubova, važnih za usvajanje vještina programiranja. U Potočarima obilježen Međunarodni dan nestalih. Bosna i Hercegovina i dalje traga za još 7600 nestalih osoba. Sutra u Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme, povremeno s lokalnim pljuskovima u drugom dijelu dana. Kolegi iz Skupštine Tuzlanskog kantona danas je odlučio da će naredna sjednica kantonalne skupštine biti održana 14. septembra s dnevnim redom od 9 tačaka. Između ostalog, poslanici će razmatrati informaciju o higijensko-epidemiološkoj situaciji na području kantona s posebnim osvrtom na situaciju u vezi sa migrantima, zatim prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o cestovnom prevozu, nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o policijskim službenicima, te analizu društveno-ekonomskog položaja osoba sa invaliditetom, nivo ostvarenih prava na osnovu federalnih i kantonalnih propisa s prijedlogom mjera za poboljšanje stanja. Na dnevnom redu će se naći izvještaj o radu javnog preduzeća Radio Televizija Tuzlanskog kantona za 2020. godinu, nacrt federalnog zakona o reprezentativnim organizacijama osoba sa invaliditetom i civilnih žrtava rata radi davanja mišljenja, te još nekoliko analiza i informacija. Na sastanku koordinacijskog tijela vlade Tuzlanskog kantona za praćenje stanja pandemije COVID-19 zaključeno je da se epidemiološka situacija u Tuzlanskom kantonu blago pogoršala. U posljednja 3 dana najviše novozaraženih je u Tuzli i to 22. Registrovano je i 8 smrtnih ishoda nakon zdravstvenih komplikacija uzrokovanih zarazom. Stoga iz spomenutog vladinog tijela pozivaju građane da se vakcinišu jer se samo tako može spriječiti i usporiti širenje zaraze. Broj oboljelih od koronavirusa blago se povećava, zaključak je koordinacionog tijela vlade Tuzlanskog kantona, a povećava se i broj hospitalizovanih građana kako bi ukazali na značaj vakcinacije, ali i saznali kako se odvija proces imunizacije. Članovi koordinacionog tijela vlade obišli su 9 domova zdravlja u Tuzlanskom kantonu. I dalje je prisutan trend slabijeg odziva stanovništva na vakcinaciju. S tim u vezi mi smo i u prethodnih 7 dana ispred Ministarstva zdravstva obišli dakle većinu domova zdravlja na području Tuzlanskog kantona, tačnije rečeno 9 domova zdravlja, a ostale ćemo i u toku ove sedmice. Cilj tih naših posjeta je bio da sugerišemo menadžmentima domova zdravlja na području Tuzlanskog kantona da proces vakcinacije osiguraju dostupnijim građanima Tuzlanskog kantona. Pozvali su domove zdravlja u Tuzlanskom kantonu da se uključe i pozovu na vakcinaciju sve građane, te da omoguće vakcinaciju na nekoliko lokacija. Jedan od zaključaka je da se omogući i vakcinacija po preduzećima na području lokalnih zajednica, na području Tuzlanskog kantona, koji upošljavaju veći broj zaposlenika. Bilo odlaskom vakcinalnih timova u njihove prostore ili u timovima porodične medicine gdje su ti isti uposlenici registrovani za vakcinaciju. Ministar Jurić kaže da vakcina ima dovoljno. Pozvao je i nastavno osoblje na imunizaciju jer se bliži početak nove školske godine. Posebno bih pozvao, s obzirom i na početak nove školske godine koje nam slijedi, i one uposlenike u obrazovnim ustanovama na području Tuzlanskog kantona koji do sada nisu vakcinisani da pristupe vakcinaciji, jer je pravo vrijeme za
obavljanje isti. Vakcina je jedini način i put da zaustavimo koronavirus, kaže ministar Jurić i naglasio je da tokom ove sedmice u naš kanton dolaze nove doze vakcina. U srijedu 1. septembra učenici osnovnih i srednjih škola u Tuzlanskom kantonu vraćaju se u školske klupe. Svi zajedno bez podjela u grupe. No higijensko-epidemiološke mjere morat će se poštovati. Naglašeno je danas na sastanku direktora svih škola sa resornim kantonalnim ministrom, njegovim savjetnicima i predstavnicima Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona. Ovaj model primjenjivat će se prve dvije sedmice nastave. Kasnije će se u skladu sa aktuelnom situacijom razmotriti i drugi ponuđeni modeli. Srijeda je prvi dan nove školske godine za sve učenike u Tuzlanskom kantonu. Ponovo će zajedno u učionicama biti oni koji su prošle godine bili razdvojeni u grupe, potvrđeno je na sastanku sa direktorima škola. Dakle, mi se vraćamo u jednu vrstu normale kakva je bila prije, naravno uz sve one epidemiološke mjere koje su bile i prošle godine, odnošenja maske, sredstava i svega onog što je dakle bilo prošle godine ostaje i dalje važi, s time da smo samo napravili promjenu da smo vratili sat na 45 minuta i da djeca zajedno idu dakle u razred. Biće i novih nastavnika jer je konkursna procedura za zapošljavanje u školama pri kraju. Danas i sutra pokušavamo znači da sa kandidatima stupimo u kontakt, da uskladimo raspored, da u srijedu počnemo redovno raditi. Znate kako je teško, neki kandidati čekaju da odustanu negdje iz druge škole i tako dalje, ali nadamo se da ćemo u toku današnjeg, sutrašnjeg dana riješiti taj problem. Tokom sedmice znaće se na koji način će se organizirati praktična nastava za srednjoškolce koji praksu imaju izvan škola. Insistirat ćemo na tome da učenici pohađaju po bilo kojem modelu koji nam ponude praktičnu nastavu kako u domovima zdravlja tako i na našem UKC-u Tuzla. Nema razloga da prakse ne bude, kaže resorni ministar, ukoliko se ne pogorša situacija sa koronavirusom. U tom slučaju nastava bi mogla biti organizirana po jednom od dva alternativna modela, kombinovano sa grupama kao prošle godine ili u potpunosti online. Mi smo još u martu mjesecu zajedno u suradnji sa školama zakupili godišnju domenu i modul platformu. Uvijek moramo da pratimo epidemiološku situaciju, da pratimo struku, vidjet ćemo u kojem smjeru ćemo ići u zavisnosti od odluka kantonalnog kriznog štaba. Oni su ti koji će nama govoriti kojim modelom nastavit ćemo u škole ići. Za sad su rekli da nema potrebe da prelazimo na alternativne modele i da se u školama može krenuti sa klasičnim modelom nastave, a opet ponavljam, 15. septembra ćemo imati zajednički sastanak da vidimo da li nastavljamo sa klasičnim modelom ili prelazimo na neke alternativne modele. Uz redovnu nastavu već u prvoj sedmici osnovci u dobi do 4. razreda dobit će i besplatne udžbenike, a ponajmanje jedan osnovni udžbenik dobit će i učenici 6. razreda, kazano je na današnjem sastanku u Tuzli. U budžetu Tuzlanskog kantona za 2021. godinu vlada Tuzlanskog kantona planirala je subvencije privatnim preduzećima i poduzetnicima u oblasti saobraćaja te za taksi prijevoz u iznosu od 800.000 maraka. Osim toga, podsjećamo da je usvojena i odluka o izradi strategije razvoja turizma na području kantona za period 2022-2027. godina. O ovim temama uglavnom u dnevniku razgovaramo sa resornim kantonalnim ministrom Hamzom Bešićem. Ministre, dobro večer. Dobro večer vama i pozdrav gledateljima. Evo, vlada Tuzlanskog kantona odredila je dakle uslove, kriterije i postupak raspodjele novca u oblasti saobraćaja. Zapravo, ko ima pravo na subvenciju i do kojeg iznosa? Evo ovako, prije nego što odgovorim konkretno na vaše pitanje, ja želim da iskažem svoje veliko zadovoljstvo što Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja po prvi put na svojoj poziciji u okviru budžeta TK ima sredstva kojima na ovaj način, osim normativnog uređenja oblasti saobraćaja, imamo priliku, pogotovo u teškim vremenima pandemije, da i pomognemo novčano na ovaj sektor saobraćaja. Znači, pravo na subvencije imaju sva privredna društva koja se bave javnim, linijskim, vanlinijskim prevozom, privredna društva koja vrše uslugu autobuskog stajališta i taksisti. A znači, svi koji su registrovani na Tuzlanskom kantonu, koji su iz ovog sektora i koji su izmirili svoje obaveze sa 31.5. ove godine, imaju pravo na subvencije. Što se tiče privrednih subjekata koji se bave javnim linijskim i vanlinijskim prevozom i uslugama autobuskih stajališta, oni će ostvariti pravo po jednom radniku na sufinansiranje, odnosno na refundaciju dijela bruto plate u iznosu od 380 maraka po jednom radniku za mjesec april i mjesec maj 2021.
prve godine, a privredni subjekti i u okviru taksi usluga će ostvariti po 135 maraka po jednom radniku za mjesec april i za mjesec maj ove godine. Evo dakle, izračunato je otprilike da je oko 1500 radnika zapravo u ovoj oblasti na području kantona. Hoće li biti dovoljno novca za sve njihove poslodavce, za sve njihove zahtjeve ili kako će to zapravo izgledati sve? Mi smo znači na osnovu ovih sredstava koje smo obezbijedili u rebalansu budžeta TK, jer prvobitnim budžetom znači nisu bila planirana nikakva sredstva kojima se pomogao ovaj sektor, a koji evo radi zaista u jednim teškim uslovima uz ograničenja koja su propisana od strane nadležnih organa i na osnovu analize koju smo uradili skupa sa predstavnicima udruženja i sa predstavnicima privredne komore došli smo znači do tog broja od nekih 1500 radnika u ovom sektoru, od čega je 800 radnika zaposleno u javnom linijskom i van linijskom prevozu, a oko 700 radnika je u taksi prevozu, tako da su ukupan broj sredstava je znači treba da zadovolji sve radnike iz ovog sektora. Dobro, evo kazali ste da ste razgovarali sa predstavnicima udruženja, dakle i prevoznika i taksi prevoznika. Koliko su vam oni pomogli da sve to sračunate, napravite nekakve uslove, je li to ovisilo i o njihovom glasu, kako je to zapravo sve izgledalo? Pa ovako, negdje nakon možda 2-3 mjeseca mandata nove vlade imali smo prvo jedan sastanak sa predstavnicima, znači udruženja prevoznika i sa predstavnicima privredne komore Tuzlanskog kantona koji su evo iznijeli poteškoće sa kojima se oni susreću u svom radu. Nakon toga smo od njih zatražili da izrade jedan elaborat koji bi pokazali opravdanost dodjele javnih sredstava i taj elaborat koji su radili, znači udruženje prevoznika skupa sa privrednom komorom Tuzlanskog kantona me dao podatak da je ovaj sektor negdje u gubitku, zavisno od slučaja do slučaja, negdje od 40 do 70%. I to nam je bila, da kažem, neka inicijalna igla koja nas je usmjerila u ovom pravcu kako bi im pomogli. Znači, njihova inicijativa, naše razumijevanje njihove situacije s jedne strane i naravno njihovo razumijevanje objektivne mogućnosti budžeta da im se pomogne, evo, dovelo nas je do ovog iznosa sa kojima će im se pomoći. Da. Još jedna važna oblast, naravno, o kojoj brine ministarstvo koje vodite je oblast turizma. Evo, ova godina je pokazala koliko je zapravo ljudi došlo na naše područje. Prije svega to su naši ljudi koji žive i rade u inostranstvu, pa su došli ovamo kućama provesti svoje godišnje odmore, ali su u svakom slučaju i oni jedan vid, dakle, ljudi koji ostavljaju svoje novce ovdje kroz turizam, kroz posjete znamenitostima, kupalištima i tako dalje, ali bilo je u svakom slučaju i stranaca, to barem kažu iz hotela ljudi, dakle, koji iznajmljuju svoje stanove i tako dalje i tako dalje. Iz vlade je prije određeno vremena rečeno da je prepoznata potreba strateškog pristupa razvoju turizma u Tuzlanskom kantonu. Šta će to zapravo značiti u praksi i evo kako će to pomoći na kraju razvoju turizma? Bez strategije bilo kojeg sektora društva, znači, nema ozbiljne priče o razvoju tog sektora. Evo, jedna možda malo čudna informacija, pomalo možda nevjerovatna, da mi od formiranja našeg kantona nismo imali sektorsku strategiju razvoja turizma. To smo prepoznali u ministarstvu i krenuli smo, znači, u proceduru donošenja ove sektorske strategije. Na vladi je prije 10-15 dana donešena odluka o pokretanju, znači, izrade sektorske strategije razvoja turizma. Vi znate da je kanton dobio krajem aprila, da je Skupština Tuzlanskog kantona usvojila strategiju razvoja TK, a naša, znači, sektorska strategija mora biti usklađena sa strategijom razvoja TK i također sa sektorskim strategijama viših nivoa vlasti. Federalno ministarstvo, bez neke posebne najave i bez nekog plana, bar po informacijama koje smo mi imali, ali iskoristili su prisustvo USAID-ovog projekta ove godine koji se realizira u BiH i oni su također pokrenuli svoju sektorsku strategiju, tako da evo i mi sad imamo sve uslove da možemo pokrenuti svoju sektorsku strategiju. Ona nama treba da temelje politika koji će odrediti dalji razvoj turizma na Tuzlanskom kantonu. To ono znači čime mi raspolažemo i što možemo pružiti svim i domaćima, kako i sami rekao ste, i stranim turistima, naravno, koji dolaze na naše područje. Da. Možemo li govoriti o prioritetima u razvoju turizma? Evo, u šta zapravo vrijedi ulagati? Vjerujem da imate određene informacije, ali zapravo i analize turističkih potencijala kojih zaista u Tuzlanskom kantonu ima. Naravno da ima. Naše bogato kulturno-istorijsko naslijeđe, naše prirodne ljepote, naša jezera.
kako vještačka, tako i prirodna, naša, evo, i Panonska jezera, jedina slana jezera u Europi, daju nam osnovu za jednu ozbiljnu priču što se tiče razvoja turizma. A ono što je bitno u cijelom ovom procesu izrade strategije jeste da moramo prije svega stvoriti jednu strategiju koja će biti realna i koja će biti provodljiva. Mm-hmm. I koja neće biti kreirana iz kancelarija, nego sa terena. Od naših turističkih radnika, mm-hmm. od lokalnih zajednica, od svih socioekonomskih partnera koji se bilo direktno, bilo indirektno bave ovom djelatnošću, će dolaziti informacije na osnovu koje ćemo, znači, kreirati taj jedan krajnji dokument koji ćemo provoditi od 2022. do 2027. godine. Da. Ministre, evo, za razvoj bilo kojeg sektora, naravno, potreban je osim ideje i dobre volje, potreban je i novac. Nažalost, novca kod nas uvijek fali, pogotovo u našem kantonu. Kako zapravo stvoriti taj okvir? Hoće li se ići uz ove domaće ali resurse, novac koji je na raspolaganju u budžetu i budžetima općina i možda na neke evropske programe pomoći i tako dalje? Mi u okviru budžeta turističke zajednice Tuzlanskog kantona imamo planirani iznos od 20.000 konvertibilnih maraka za izradu ove strategije. Mm-hmm. Također imamo i obećanje od predstavnika USAID-a da će i oni nam pomoći u izradi strategije. Također pomažu i nivo federacije i RS-a. Tako da uz ova naša postojeća sredstva i ova sredstva koja namjeravamo osigurati preko USAID-a, smatramo da će uz jednu, naravno, racionalnu upotrebu sredstava biti dostatna da bi ovaj proces priveli kako treba do kraja. Ministre Bešiću, hvala vam za razgovor i informacije. Hvala i vama. U nastavku dnevnika. U Potočarima obilježen Međunarodni dan nestalih. Bosna i Hercegovina traga za još 7600 nestalih osoba. Bosansko-hercegovački građani sve više kupuju nekretnine u Turskoj. Sutra u Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Povremeno s lokalnim pljuskovima u drugom dijelu dana. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Elvis Baraković dodijelio je 19 certifikata nastavnicima osnovnih škola za doprinos pri osnivanju i radu coding klubova. Riječ je o mreži dobrovoljaca i vaspitača koji vode besplatne klubove za kodiranje računara za djecu kako bi im pomogli da izgrade vještine programiranja. Alisa Pejić, nastavnica engleskog jezika u osnovnoj školi Mejdan Tuzla, jedna je od 19 područja Tuzlanskog kantona koje je danas uručen certifikat British Councila za osnivanje i rad coding klubova, a samim tim i za doprinos razvoju digitalizacije i informatizacije obrazovnog procesa. U školi vodi sekciju Mikrobit klub koju pohađa 15 učenika, od kojih su polovina djevojčice. To je prema riječima nastavnice Pejić vrlo bitno za pozitivne promjene, jer je ženska populacija manje sklona programiranju. Radili smo na raznim projektima i moj tim, moj klub je osvojio i drugo mjesto na online takmičenju koje je održano u oktobru prošle godine. Dva dječaka, Haris Osmanović i Mirza Salamović, su napravili, izumili, programirali narukvicu za gluhonemu djecu. Projekt Coding klub jako je koristan jer se razvija više vještina. Neki od važnijih su logičko razmišljanje, kreativnost, saradnja, odnosno zajednički rad, dijeljenje informacija i razvoj kompjuterskih vještina. Podršku u ovom projektu nastavnici imaju i od Ministarstva obrazovanja i nauke i Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona, čiji je cilj unapređenje stanja i dalji razvoj obrazovanja. Jedna od ključnih stvari da društvo krene naprijed jeste kvalitetno obrazovanje. Kvalitetno obrazovanje podrazumijeva ulaganja, kvalitetno obrazovanje podrazumijeva reformu zastarjelih nastavnih planova i programa, kvalitetno obrazovanje podrazumijeva rad na motivaciji i na cijenjenju prosvjetnog radnika u ovom društvu. British Council je kroz projekt Coding klub ušao u škole Tuzlanskog kantona od novembra prošle godine. Vizija je inspirisati novu generaciju i povećati njihovo zanimanje za informatiku i digitalna rješenja. To je projekat koji je trajao dva mjeseca, odnosno onaj proces obuke nastavnika trajao je 3 dana, nakon toga 2-mjesečno mentorisanje. I pri tom prilikom su škole dobile određen broj mikrobit uređaja, to su mali džepni računari za programiranje, i škole su imale obavezu do narednih godinu dana formiraju coding klube unutar škola kroz rad svojih sekcija i na taj način daju svoj doprinos za digitalno opismenjavanje učenika. Podsjećamo, danas je ukupno 19 nastavnika sa područja Tuzlanskog kantona dobilo certifikate British Councila za osnivanje i rad coding klubova, a samim tim i za doprinos razvoju digitalizacije i informatizacije obrazovnog procesa. Intencija je nastaviti širiti coding klubove u školama Tuzlanskog kantona, što će dalje pospješiti digitalno opismenjavanje.
Majke Srebrenice i druge preživjele žrtve genocida danas su u memorijalnom centru Srebrenica Potočari obilježili Međunarodni dan nestalih osoba. Zahtijevaju od institucija Srbije i entiteta Republika Srpska da ustupe podatke porodicama i nadležnim institucijama Bosne i Hercegovine o nestalim osobama. U Srebrenici se nakon 26 godina još uvijek traga za 1200 ubijenih u genocidu. U mezariju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari danas je obilježen Međunarodni dan nestalih osoba. Članovi udruženja koja okupljaju preživjele i žrtve genocida odali su počast ubijenima i podsjetili javnost da 26 godina nakon genocida sve žrtve nisu pronađene i identifikovane. Predsjednica udruženja pokreta majki enklava Srebrenica i Žepa Munira Subašić pozvala je tužilaštvo Bosne i Hercegovine da intenzivira rad na predmetima koji se odnose na genocid počinjen u Srebrenici. Nemojte spavati, izbacite podobne, uposlite sposobne. Mi majke nemamo dva života, da jedan trošimo, a drugi da čekamo kad ćemo pronaći kosti naših najmiliji. Koliko je god razlika između živog i mrtvog, veća je razlika između mrtvog i nestalog. Kad ne nađe ni majka i kost svog djeta, ne može i ne bude imala obilježje, mislim na sve majke u Bosni i Hercegovini, ne može ni kazati da je imala svoga sina ili svoju čerku ili svoga muža. Svako ima pravo da živi, kad umre, da ima svoje obilježje. A oni koji se ne pronađu, neće biti ni zabilježeno da su živjeli. Članica udruženja Žene Srebrenice Nura Begović kazala je da je obilježavanje ovog dana tužan i bolan za sve preživjele i žrtve genocida. Dodaje da ih je danas dodatno rastužio podatak da Institut za nestale osobe nije prihvatio ni jednu osobu u savjetodavni odbor instituta, a koje su predložile predstavnice četiri udruženja koje okupljaju preživjele u genocidu. Mi smo predložili da to bude iz porodica u savjetodavnom odboru instituta, koja je gubitnik, znači čiji su članovi nestali, koja po njihovom statutu ima pravo da bude član savjetodavne grupe, ona osoba koja nije još pronašla svoga najmilijeg. Mi smo se žalili zaista da nisu htjeli, baš je gospođa Nera bila predložena i koja bi imala šansu ovo da kaže u institutu i direktoriju i tužilaštu. Kada Hotić, članica udruženja Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa, kaže da su preživjele žrtve genocida između ostalog nezadovoljne sporošću pronalaženja nestalih osoba. Mi porodice koje čekamo da se pronađe, nekome je jedna kost. Je bitno imati mezar, da ima gdje doći, da završi taj proces i da prekine tu neizvjesnost koja zaista se ne može nikome opisati koje nije iskusio. A nas je mnogo. I zato sam, mi nije da sam ja, nego svi smo nezadovoljni. Ja ne znam, možda smo mi dosadili ljudima, ali taj problem nije završen i neka smo dosadni. Jer mi smo možda dosadni sami sebi, ali mi nećemo prestati tražiti. Direktor Memorijalnog centra Potočar Emir Suljagić ističe da je današnje okupljanje u centru poziv porodica da se konačno razbije zid šutnje. Dodaje da zahtijevaju od institucija Srbije i entiteta Republika Srpska da ustupe podatke porodicama i nadležnim institucijama Bosne i Hercegovine o nestalim osobama, jer se u Srebrenici nakon 26 godina još uvijek traga za 1200 ubijenih u genocidu. Stotine majki nisu dočekale da pokopaju svoju djecu i ovaj ako mogu tako reći, događaj danas ovo naše obilježavanje je naš način da još jedan pozovemo ključne institucije u ovoj zemlji, od kojih je sigurno, dakle, to je institut za nestale, ali tu je i tužilaštvo Bosne i Hercegovine da počnu raditi svoj posao, jer ako nas iskustvo uči nečemu, onda nas iskustvo uči da postoji direktna veza između intenziteta krivičnog gonjenja osumnjičenih za ratni zločin u ovoj zemlji i procesa otkrivanja nestalih. Dakle, ljudi, da vam to prevedem, dakle, ljudi pritisnuti i krivičnim istragama imaju mnogo više tendenciju da otkriju gdje se nalaze masovne grobnice nego oni koji nisu predmet krivičnog gonjenja. Međunarodni dan nestalih osoba 30. august, koje su proglasile Ujedinjene nacije, ima poseban značaj za Bosnu i Hercegovinu. U proteklom ratu od 1992. do 1995. godine u Bosni i Hercegovini je nestalo oko 35.000 osoba, a danas, dvije decenije nakon rata, traga se za još 7.603 osobe. Pandemija COVID-19 nije značajno poremetila tržište nekretnina u Bosni i Hercegovini. U isto vrijeme, velika potražnja značajno je uticala na rast cijena.
Još uvijek se više traže stanovi u odnosu na porodične i vikend kuće. Sve više osoba odlučuje se za kupovinu ruševnih domova kako bi na placu s potrebnim priključcima i dozvolama sagradilo novi po svojoj mjeri. Primjetan je rastući trend kupovine stanova u Turskoj zbog nižih cijena metra kvadratnog nekretnine, ali i atraktivnosti ponuđenih lokacija. Iako je pandemija koronavirusa negativno uticala na mnoge privredne grane, ali i kupovnu moć građana, tržište nekretnina u Bosni i Hercegovini nije se značajno promijenilo. Osim rasta cijena nekretnina, porasla je potražnja za njima. Primjera radi za uglavnom jednosobnim stanovima traga BH Dijaspora za kratak boravak prilikom posjeta domovini. Pored toga, u kriznim vremenima tradicionalno se ulaže u nešto vrijedno, a to su nekretnine. Porast cijena stanova vezuje se i za rast cijena građevinskog materijala od 60 do čak 100%. Tako da su između ostalog i novogradnji bili prisiljeni da povećaju cijene, mada su te cijene dostigle i neke rekordne vrijednosti, pa po 3750 po kvadratu imamo stanove u Tuzli da se prodaju. To je neminovno dovelo i do skoka cijena starogradnje, što idući ovim tempom će biti još prisutno. Tržište ima svoja pravila, pa se fokus kupaca zbog visokih cijena nekretnina u našoj zemlji prebacio na tržište Turske, gdje su cijene stanova daleko prihvatljivije. Radim sa agencijom koja radi sa kompletnom Turskom, ali među najpopularnijim stanovima su u Alanji, tako u Antaliji. Sve zavisi od toga kako kome odgovara, koje veličine je grad, da je sezona čitavu godinu, da je sezona samo onih nekoliko mjeseci dok traje, to manja mjesta veća. Evidentno je povećanje interesa domaćih kupaca pretežno za stanove na Antalijskoj rivijeri. Otprilike tu su onako prosječno oko 1000 eura po kvadratu. Zavisi naravno i gdje, ima ih puno više. Ali teško je za čitavu Tursku govoriti prosjek. Znate, to je veliko područje i sve to je, mogu reći, za primjer Lanju gdje sam bio pa sam neke stanove primijetio. Na ove još nisam uspio da obratim fokus kako su ostalim dijelovima grada. A ostalim dijelovima zemlje, ali i one se kreću otprilike na tom nivou, sad zavisi koliko su atraktivne lokacije. Interes za kuće nije izražen osim za ruševne građevine čijom kupovinom novi vlasnik dobija plac, dozvole i potrebne priključke. Kada su u pitanju vikendice, naš sagovornik ističe da je potražnja za njima na području Tuzlanskog kantona, odnosno grada Tuzla, porasla tek za 10%. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovana su 322 nova slučaja zaraze koronavirusom, ali i dva smrtna ishoda zaraze. Na osnovu trenda porasta broja zaraženih, ljekari podsjećaju da smo već ušli u četvrti talas pandemije. Vrlo teške epidemiološke slike kakve smo imali tokom posljednja dva vala, ljekari kažu da možemo spriječiti samo masovnom vakcinacijom u kratkom periodu. To je siguran put do izlaska iz pandemije, a do tada nam preostaje još primjena higijensko-epidemioloških mjera. Pred kraj dnevnika jedno obavještenje. Naime, obavještavamo gledaoce programa televizije Tuzlanskog kantona na području sjeveroistočne Bosne, koji naš program prate putem analognih prijemnika na kanalima 51, 59 i 60, da 1. septembra prestaje emitovanje signala na navedenim frekvencijama. Program televizije Tuzlanskog kantona na ovom području možete pratiti putem IPTV servisa i kablovskih operatera. Toliko o dnevniku radio televizije Tuzlanskog kantona. Hvala za pažnju i ugodno večer.